Fudbaleri Radničkog Išida ovogodišnji su prvaci Sremske lige, a nakon pobede u posljednjem 34. kolu u subotu na gradskom stadionu u Šidu, gde su rezultatom 4-0 savladali ekipu PSKA iz Putinaca. Šampionska titula je obeležena uz predivan nastup mališana iz škole fudbala, a pehar je uručio komesar za takmičenje Sremske lige Vladimir Jelisavac. Ova zadnja slika je možda i najlepša. Ovoliko dece, mislim da je Šid 100% zaslužio ovo i po meni čak mislim da Vojvođanska liga nije krajnji domet ove ekipe. Čestitam pre svega igračima, stručnom štabu i rukovodstvu fudbalskog kluba Radnički. Svaka im čast za ovo i stvarno toliko sam radosan što se, mada nema pravo da budem pristrasan, ali verujte i mene je ponela ova slika. Uspeh švedskih fudbalera potvrda je kvalitetnog rada kako uprave kluba, a pogotovo igrača, rekao nam je kapiten Dragan Aperlić. Pa bilo je mnogo teško, celu sezonu smo trenirali, borili se, trenirali da bi došli do ovog uspeha koji smo danas ostvarili, da uđemo u Vojvođansku ligu i jugu. Ostaje dalje da se malo pojačamo, pripreme kreću za nekih možda mjesec dana i da budemo negdje bar u sredini tabele Vojvođansku ligu i jugu. Fudbaleri Radničkog iz Šida do titule šampiona Sremske lige došli su sa osvojenih 78 bodova, a od iduće takmičarske sezone Radnički će nastupati u Vojvođanskoj ligi grupa Juga.